Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje za područje Srbije na visoke temperature do 6. avgusta. Kako se navodi na sajtu zavoda, očekuje se veoma toplo vreme sa najvišom temperaturom od 36 do 40 stepeni. Ovako visoke temperature većina građana teško podnosi, ali je najteže radnicima na otvorenom, pekarima i zaposlenima u fast foodu. Kako podnosite ove visoke temperature, posebno na otvorenom, ceo dan? Pa, relativno dobro. Ja ne krećem se, ne gubim snagu. Imam zaštitu, ovaj veliki suncobran. Mora se nekako i podnosi. Mnogo je vrelo, mnogo. I nema kupaca jer svi beže od ove vrućine. Bazeni i tako neke druge destinacije. Koliko se provodi ovako na suncu? Koliko dnevno provedete? Od ujutru do uveč. Između možda kad je najžešće onako, onda krenem kući jedno sat vremena, sat i po pa se vratim posle kad počnu šetači. Tako. Kako se rashlađujete? Evo vodom. Vodom, nema drugog. Srbija kao ni Evropska unija nema propis kojim se utvrđuje u stepen tačna temperatura na kojoj poslodavci moraju da zaustave rad. Vlada ima preporuku, a nadležni resor daje smernice poslodavcima kako organizovati rad na otvorenom. Preporuka resornog ministarstva je da se u periodu kada je najtoplije od 11 do 17 časova ne radi direktno na otvorenom. U određenim situacijama radnici rade na otvorenom bez obzira na to što temperatura prelazi 36 stepeni kao u slučaju kada građevinski radovi moraju biti završeni u određenom roku. Tada poslodavac ima obavezu da preduzme odgovarajuće mere kako ne bi došlo do oštećenja zdravlja zaposlenih ili povreda na radu. Mere su najviše usmjerene ka građevinskim firmama i ka poljoprivredi. Ukoliko poslodavci ne ispune svoje obaveze, slede sankcije u vidu plaćanja novčanih kazni u iznosu od 800.000 do 1.000.000 dinara.